Poštovani gledalci, ekipa televizije Vranjska Plus nalazi se u Vladi Republike Srbije i ja ću razgovarati sa Zoranom Ilićem, pomoćnikom za vazdušni saobraćaj. Hvala što govorite za televiziju Vranjska Plus. Evo na samom početku, recite nam kakva je situacija po pitanju saobraćaja na Niškom aerodromu. Što se tiče samog saobraćaja na Niškom aerodromu, on je nešto što je promenljivo. Naravno, isključivo je stvar tržišta i opredeljenja aviokompanije hoće li leteti ili ne. Mi očekujemo da dođe do nešto ozbiljnijeg, da ne kažem prilično naglog rasta saobraćaja već tokom ove godine, jer od polovine jula ove godine ćemo početi sa letovima ka 12 novih destinacija, odnosno 11 sigurnih i 12-a je pošto se i administrativni uslovi za nju ispune. Mogu i da kažem, ta 12-a je u principu Tivat, a radi se o sporazumu koji treba da potpiše Republika Srbija i Crna Gora. To je ujedno i povod za naš intervju. Tih 12 novih linija sa Niškog aerodroma su linije od javnog interesa. Možete li nam reći šta znači aviolinija od javnog interesa? Šta ona podrazumeva? Tačni naziv su linije u javnom interesu, a nešto su što je već ustaljena praksa u Evropskoj uniji i po uzoru na propise iz Evropske unije, mi smo svoje propise prilagodili i uskladili i na taj način i napravili osnovu i u zakonu, napravili smo uredbu kojom se utvrđuju te linije u javnom interesu. Na osnovu te uredbe, a na predlog regiona koji ispunjavaju uslove da se za njih obezbede linije u javnom interesu, vlada donosi odluku o tim linijama i nakon čega se sprovodi međunarodni tender. Ima nekoliko važnih stvari koje bih vam na ovu temu želeo da skrenem pažnju, a to je da linije u javnom interesu se uvode pre svega zbog razvoja nerazvijenih područja u Republici Srbiji. Tako je isto i u Evropskoj uniji i u bilo kojoj drugoj zemlji koja primenjuje takve linije. Šta to znači? U našem konkretnom slučaju, područja, oblasti, regioni konkretno, recimo u ovoj odluci vlade, tretiran je region istočne i region južne Srbije, gde je prosečni brutodruštveni proizvod po glavi, odnosno prihod po glavi stanovnika, ispod 75% od prosečnog. Dakle, radi se o zaista nerazvijenim područjima, zgodna lokacija za pokrivanje tih područja je aerodrom Niš, to je moglo da se desi i sa aerodromom Beograd, da imamo u neposrednoj blizini područja koje ispunjavaju prethodno rečeni uslov, možda u budućnosti sa aerodroma Morava, jer imamo i jugozapad Srbije koji bi verovatno mogao da ispuni isti kriterijum, dakle da je prosečni brutodruštveni prihod po glavi ispod 75% proseka. U ovom slučaju, još jedan puta ponavljam, radi se o regionu istočne i južne Srbije, dakle bukvalno sve od Braničevskog okruga do Vranjskog, odnosno Pčinjskog. Mislite li da će to pozitivno uticati i na privredu i na grane privrede poput turizma, trgovine, da će prosto ono što kažete, s obzirom da smo mi manje razvijeni u odnosu na ostatak Srbije, podići standard i pomoći regionima koji gravitiraju ka Nišu? Gledajte šta je važno. Mi moramo da omogućimo nerazvijenim područjima na prvom mestu prisutnost tog najefikasnijeg vida prevoza. Dakle, da komunikativnost sa razvijenim područjima, pre svega unutar Evropske unije, da te veze budu efikasne i na drugom mestu, ili da kažem pod broj dva, ali jednako važno, da cene prevoza za građane i privrednike dva pomenuta regiona, da one budu jako povoljne. Mi smo imali slučaj kada je iz Niša, recimo, bila jedna linija prema Tivtu, bila je još jedna italijanska kompanija, ali da ne širim priču. Dakle, tu je grad plaćao komercijalne cene, putnici su plaćali komercijalne cene, imali su samo direktnu vezu do Podgorice. Šta to znači, koliko je to nekome nešto značilo, ja u to ne bih sada ulazio, ali ovde moram da napomenem da se radi o jednom potpuno drugačijem pristupu. Ovde je oglašen međunarodni tender gde smo prikupljali najpovoljnije ponude, gde je svaki ponuđač, svaka aviokompanija mogla da se javi i da ponudi najnižu cenu usluge prema određenoj destinaciji. Dakle, od ovoga će imati koristi i privreda dva pomenuta regiona i građani iz oba regiona. Dakle, neće biti komercijalnih cena karata, već će biti
značajno niže, a država je u obavezi da prema aviokompaniji, prema neostvarenom delu, ajde da kažem, pokrivanja troškova, koje onda naravno moramo da im pokrijemo, da se fokusiramo na to, da iskompenziramo da ljudi iz ovog regiona mogu da naravno putuju prema tim značajnim destinacijama. Pomenuli smo da ih je 12 u pitanju. Da, nije zgorega pomenemo neke gradove. Prema Švedskoj, prema Nemačkoj, prema Italiji, Sloveniji, Crnoj Gori i tako dalje. Da, vidimo da ima dosta gradova u Nemačkoj. Verovatno je subirani regioni u kojima dosta naših ljudi živi prosto, da se poveže dijaspora ili može da se povežu investitori. Gledajte, mi smo napravili administrativne uslove da mogu da se organizuju linije u javnom interesu. Ja moram da kažem da su apetiti ova dva regiona bili značajno veći od ovoga što je odobreno predmetnom odlukom, jer prosto nismo ni u situaciji da možemo sada previše novca da odvajamo za tako nešto, ali moram da kažem da je ipak prilično značajna suma opredeljena i ona će biti zaista direktna pomoć građanima i privredi ta dva regiona. Radi se o 600 miliona dinara na godišnjem nivou. Ugovor će biti na 3 godine zaključen i što se tiče samih ovih destinacija, praktično da se vratimo direktno na pitanje, to je izbor tih regiona. Šta su birali? Pa birali su uglavnom najrazvijenija područja u pomenutim zemljama. Da tamo uspostave ili privredne kontakte, ili da uspostave vezu sa našim građanima koji tamo žive, da omoguće komunikaciju ako neko tamo i živi i radi, da može lakše da ode i tako dalje. Za koliko ljudi će to biti značajno po nekim možda grubim procenama? Pa gledajte, ako pričamo o regionu istočne Srbije koji broji nešto preko 300.000 i južne Srbije koji je negde oko 400 do 500.000, znači nešto manje od 1.000.000. Međutim, mi nećemo isključiti i druge regione koji su tu u neposrednom okruženju, dakle i Rasinski i možda čak i Moravički ili Šumadejski, ukoliko im bude to odgovaralo, a onda možemo da kažemo da je zaista opslužno područje koje će Niški aerodrom u tom slučaju obuhvatati sa ovim povoljnim cenama, biti možda i više od 2 miliona. Možete li nam reći ko je prošao na tenderu? Pa, da vam kažem, mi smo napravili međunarodni tender. Više kompanija se tu interesovalo, pogotovo low cost kompanije. Primedbi nikakvih nije bilo, tenderske uslove, niko nije tražio bilo kakve promene. Javila se jedino Air Srbija, jer ajde da kažem, praktično je domaći teren i domaći teren otprilike domaćim kompanijama i daje određene prednosti. I inače je praksa od svuda u Evropi, kogod da je organizovao liniju u javnom interesu, vratno se zato nisu ni javljali ostali, jer prosto se radi o jako, ajde da kažem, tesnoj komercijalnoj priči gde morate da svojite troškove do minimuma i ako niste negde u lokalu ili bar blizu lokala, zaista se i ne isplati učestvovati na tako nečemu. Tako da je praksa u Evropi pokazala, na stotina je takvih linija po Evropi, znači značajno bogatije zemlje od nas ih organizuju i prosto tamo dobiju lokalne kompanije. Tako znači da, Air Srbija je dobila. U ovom slučaju Air Srbija je i jedini bila konkurent. Komisija koja je vodila tenderski postupak je i provjerila njihovu ponudu, ispravna je, ispunjava u svim uslovima i kriterijima, tako da očekujemo čak da sutradan bude i zaključen taj ugovor. Dobro, i evo za kraj nam recite kada počinju prvi letovi, kada će se linija otvoriti? Na početku sam najavio da će to biti negde polovina do kraja jula. Otprilike mi očekujemo da od 15. jula do 1. augusta budu bukvalno sve linije u funkciji. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala vama.